Na sednici opštinskog veća u Majdanpeku data je saglasnost na nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Majdanpek za 2024. godinu. Ovo je drugi rebalans budžeta za ovu godinu, a prethodila je javna rasprava. Prateći realizaciju budžeta za 9 meseci, uočeno je da pojedini prihodi beleže povećano ostvarenje. S tim u vezi predložena je promena odluke o budžetu kako u prihodnom, tako i u rashodnom delu. Te se ovom odlukom izmenama i dopunama predlaže izmena budžeta, to je povećanje za 4,19%. Sa 2.124.391.017 dinara na 2.213.429.189 dinara. Tako i rashoda koji prate uvećanje prihoda sa 2.334.391.017 na 2.433.429.189 dinara, što predstavlja uvećanje od 4,67%, kao i prenos neutrošenih sredstava iz prethodne godine u iznosu od 220.000, znači to je uvećanje sa 10 miliona, to je uvećanje sa 210 miliona. Sredstva su u posebnom delu odluke raspoređena po korisnicima. Najveći korisnik sredstava je svakako direktni korisnik opštinska uprava, u okviru koga su raspoređeni indirektni korisnici. Kao što i znate, opštinska uprava je korisnik kod koga su planirane i sve nadležnosti u skladu sa zakonom. Ovim rebalansom uključena su i dodatna sredstva koje je opština ostvarila u prethodnom periodu konkurišući kod raznih ministarstava i agencija, i tu je znači 2,5 miliona dinara raspoređeno za bezbednost saobraćaja. Sredstva smo dobili od Agencije za bezbednost saobraćaja, zatim 2.099.640 za namenu usluga socijalne zaštite, to je znači za uslugu socijalne zaštite pomoć u kući, sredstva za predškolski program, sredstva oportuniteta u iznosu 4.440.000 dinara za nabavku opreme za predškolsku ustanovu Marija Mućan, projekat biznis inkubator iznosu 1.600.000 dinara i energetska sanacija zgrade Doma omladine, gde se nalazi Centar za kulturu, u iznosu od 25.158.670 2. Četvrta rata poreza na imovinu fizičkih lica za ovu godinu dospeva na naplatu 14. novembra, najavili su iz Narodne banke Srbije. Iz te ustanove napominju da se ovaj porez može platiti bez provizije Dina karticom na šalterima Uprave za trezor Ministarstva financija. Dina karticom bez provizije na šalterima ove uprave takođe se može platiti porez na dohodak građana, promet motornih vozila, dohodak građana na prihod od poljoprivrede i šumarstva i doprinosi za obavezno socijalno osiguranje poljoprivrednika. Kako dodaju, na isti način se uz niske provizije mogu platiti i računi za struju, komunalije, računi kod telekoma i sl. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru proteklih dana su zadržali četvoricu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola, od kojih je jedan izazvao saobraćajnu nezgodu. Policija u Soko Banji isključila je saobraćaja vozača Mercedesa, 32 godine starog, i Alfa Romeo, 48 godina starog, koji su upravljali vozilima sa 1,39, odnosno 1,40 promila alkohola u organizmu, a u Knjaževcu 47-godišnjeg vozača Zastave sa 1,62 promila alkohola. U Zaječaru 40-godišnji vozač je, vozeći Opel, sa 1,36 promila alkohola udario u prednji deo Fijata kojeg je preticao, a u kojem su se nalazili 54-godišnji vozač i 51-godišnja žena. U ovoj saobraćajnoj nezgodi niko nije povređen. Protiv vozača će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Arhiv Bosne i Hercegovine i Istorijski arhiv Timočka krajina Zaječar će sutra u okviru međuinstitucionalne saradnje
predstaviti izložbu pod nazivom Timočani u Sarajevu 1918, autora profesora doktora Drage Mastilovića i Nikole Milutinovića. Izložba je posvećena oslobađanju Sarajeva u Prvom svjetskom ratu i vojnicima 14. pešadijskog puka Timočke divizije, koji su 6. novembra 1918. godine doneli slobodu u tom gradu. Sutrašnje otvaranje je zakazano za 18 sati u Cekovića kući na Palama. U Radulbegovom konaku u Zaječaru će sutra biti organizovano predavanje i književno veče posvećeno poeziji Narodno-oslobodilačkog pokreta Slovenije. Planirano je i otvaranje izložbe, a početak programa je u 18 sati. Organizator je Slovenačka kulturna zajednica Ivan Cankar. Sutra će biti nastavljena ovogodišnja kampanja dobrovoljnog davanja krvi u Zaječaru u organizaciji Crvenog krsta, a u saradnji sa Niškim zavodom za transfuziju krvi. Akcija će biti održana od 9 do 13 sati u prostorijama Crvenog krsta u naselju Kraljevica. U istočnoj Srbiji u sredu sunčano i hladno vreme. Očekuje se slab do umeren istočni vetar. Jutarnja temperatura do nule, a maksimalna dnevna oko 12 stepeni.